Nizom sadržaja učenici Bijeljinske ekonomske škole obilježili su nedjelju djeteta. U okviru učeničkih aktivnosti obilježen je 10. oktobar, dan mentalnog zdravlja. Tim povodom učenici su sami izrazili želju da čuju od stručnih lica kako da se izbore sa određenim poremećajima. To i jeste u stvari bio njihov izbor. Mi smo na sastanku savjeta učenika se dogovorili, razgovarajući o tome šta oni žele da u ovoj sedmici obilježe i kako želi da obilježe ovu sedmicu. Oni su sami predložili ove aktivnosti, prosto im je bilo važno da na neki način govore i sami o tom vršnjačkom nasilju, o fizičkom zdravlju, o mentalnom zdravlju, tako da su to većinom bile njihove aktivnosti. Tokom ove sedmice poduzete su 4 aktivnosti, od kojih je prvo u ponedeljak predavanje profesora sa Pravnog fakulteta Dimitrija Čeranića, utorak predavanje Dragane Vasić na temu poslovna komunikacija, u srijedu je bio sportski dan koji su održali profesori fizičkog vaspitanja u svrhu poboljšanja fizičkog zdravlja učenika. I danas četvrtak predavanje doktora Olega Grubača na temu važnost mentalnog zdravlja. Predavanje za učenike na temu demistifikacija rada psihijatra i Centra za mentalno zdravlje učenicima je održao dr. Oleg Grubač, psihijatar u Centru za mentalno zdravlje u Bijeljini. On kaže da su u praksi evidentirani sve češći slučajevi depresije kod mladih, zatim anksiozni poremećaji, panični napadi, ali i drugi štetni oblici ponašanja. Veoma često se adolescenti javljaju sa nekim depresivnim poremećajima, imamo možda i češće čak i anksiozne poremećaje, panične napade i slično, nažalost i neke poremećaje u ponašanju, narkomaniju, alkoholizam, znači različite su problemi sa kojima se javljaju, ali da, depresija je veoma česta i značajna je zbog toga što trebamo da edukujemo djecu kako da prepoznaju prvo na sebi, a onda i na drugima u njihovoj okolini da bi mogli da reaguju na vrijeme, jer veoma je važno da se javi na vrijeme, da započne liječenje i onda on to vodi ka izlječenju. Prema njegovim riječima, učenici su spremni za razgovor i saradnju sa stručnim osobama, a nadležni rade u cilju promocije mentalnog zdravlja i mentalne higijene. A učenici su, kako dodaje, upravo ta populacija stanovništva sa kojom treba da se radi.